Mladi talenti su i u 2016. godini doneli Srbiji na desetine medalja i postali naši heroji. Predaha za ove srednjoškolce i studente nema, jer nova takmičenja počinju već ovog meseca. Verujemo da će ove godine biti i uspešniji. Samo u ovoj godini učenici matematičke gimnazije osvojili su više od 70 medalja na međunarodnim olimpijadama, dok ih se domaćih takmičenja više i ne broje. Svako od njih je priča o velikom talentu i još većem trudu. Aleksa je, na primjer, osvojio 6 medalja iz matematike i informatike. Planovi za 2017. su naravno da nastavim istim tempom da radim, da se takmičim iz matematike, fizike i informatike i prosto kao i do sada da predstavljam Srbiju na najbolji mogući način na svim međunarodnim takmičenjima. Recept za uspeh na takmičenjima i osvajanje medalja apsolutno ne postoji. Najbitnije je da vi zapravo volite ono što radite i kad volite ne postoji drugi recept i ne postoji šansa da omanete. Braća Igor i Marko imaju zavidnu takmičarsku karijeru. Takmičimo se ja i Marko, pa ove godine je ispalo da sam ja bolji iz matematike, malo iz fizike. Nadam se da se opet plasiram u tim za internacionalnu matematičku olimpijadu i nadam se da osvojim neku malo bolju medalju od bronzane. Podjednako su uspešni i gimnazijalci iz Niša, Šapca i Novog Sada. Pripreme traju malo duže i treba se posvetiti tome što radiš, a što se tiče plana za 2017. upisao bih fakultet, pošto sam sad 4. godini maturant, pa bih se skoncentrisao uglavnom na to. Autor najboljeg studentskog rada Elektrotehničkog fakulteta putuje u Kaliforniju. Nagrađuju ga kolege i inženjeri koji žive u Americi. Nadao sam se nagradi, nisam očekivao baš prvu nagradu, da budem iskren. Što se tiče ostalih takmičenja, izdvojio bih možda 3. mesto u pojedinačnoj konkurenciji na ovogodišnjoj elektrijadi 2016 na predmetu obnovljivi izvori energije na kom sam smeru trenutno. Planiram da upišem doktorske studije, da li kod nas ili preko, vidjet ćemo, još uvijek nisam siguran. I pored stipendija resornih ministarstava i fakultete, najbolje i dalje nastavljaju studiju u inostranstvu. Samo u ovoj školskoj godini više od 20 maturanata matematičke gimnazije pokušat će da dobije indeks nekog od univerziteta u Velikoj Britaniji ili Americi. Posle Oktobarske revolucije 1917.